Božović je 1991. osnovao paravojnu formaciju Srpska garda zajedno sa vođom Srpskog pokreta obnove Vukom Draškovićem i Branislavom Matićem Belim. Kamp za obuku ove formacije nalazio se kod Borskog jezera. Srpska garda je učestvovala u borbama oko Gospića. Božović je ubijen pod nerazjašnjenim okolnostima u okolini Gospića 15. septembra 1991. tokom borbe. Mjesec dana ranije u Beogradu, u Sačekuši je ubijen Branislav Matić Beli. Giška je ubijen 15. septembra 1991. godine na ratištu, pod nerazjašnjenim okolnostima. Poginuo je pod krajnje sumnjivim okolnostima u Gospiću u Hrvatskoj tokom ratnih dejstava. Iako je zvanična verzija bila da je stradao tokom ratnih dejstava i da su ga ubili hrvatski vojnici, i do dan danas je u narodu zapamćena druga verzija koja je potekla od njegovih saboraca, prijatelja i rodbine koji su odmah nakon pogibije tvrdili da je ubijen od srpske ruke, tako reći sa leđa. Manje je poznato da je Giška bio duboko religiozan. Nekoliko sati pre pogibije, kumovao je na krštenju svog vojnika i pravo sa krštenja je otišao u smrt. O pobožnosti i pokajanju Giške za svoj prethodni kriminalni život svedočio je arhimandrit Lazar sa Ostroga, koji je tvrdio da za svog života nije video većeg pokajnika od Giške. Prilikom ekshumacije posmrtnih ostataka Đorđa Božovića u Beogradu, radi prenosa posmrtnih ostataka u Crnoj Gori u Kučima, na iznenađenje radnika koji su vršili ekshumaciju, nađeno je potpuno sačuvano netruležno telo posle čak 26 godina.